Loši putevi osnovni su problem privrednika na Tuzlanskom kantonu, posebno onih koji se bave prijevozom. Kažu da je kanton praktično blokiran i da se već decenijama priča o autocestama i bržem putovanju prema glavnom gradu Bosne i Hercegovine i zemljama Evropske unije. Nakon 50 godina tek je započeto da se radi o tome, a da ne govorimo o tome da ovaj kanton ima daleko najveći broj autobusa i kamiona, po tom osnovu izdvaja najviše doprinosa prihoda za putnu infrastrukturu, a da trenutno nemamo ni jednog centimetra ni brze ceste, a kamoli autoceste. Ovog problema svjesni su i u Ministarstvu trgovine, turizma i saobraćaja. Radi se na rekonstrukciji puta M4 Tuzla-Doboj kao i na obilaznici za Sarajevo preko Živinica. Aktivno i dalje radimo, aktivno ćemo tražiti minimalno neka dodatna ulaganja od ovih koja se trenutno dešavaju. Dakle, minimalno ta neka treća zaobilazna traka na sektorima gdje je to moguće. Privreda Tuzlanskog kantona konstantno bilježi pozitivne poslovne rezultate. Industrijski je rast veći za 1,3%, veći je i izvoz za 31%. Također ostvaren je uvoz za 28% i imamo znači 104.000 zaposleni, 68.000 nezaposleni uz prosječnu platu od 1067 maraka. Ovi bi podaci mogli biti i bolji. Neke od mjera kojima bi se mogao poboljšati poslovni ambijent na području Tuzlanskog kantona su smanjenje poreza i doprinosa, kao i također subvencija investicija na području Tuzlanskog kantona. Ono što se predlaže jeste i dodatno ulaganje u razvoj poslovnih zona. Tu mjeru direktno predlaže premijer Tuzlanskog kantona. Ja mislim da kanton treba da se uključi u ono što se zove opremanje industrijskih, privrednih, poduzetnih zona na području jedinica lokalne samouprave, odnosno gradova, na način da ih u potpunosti pripremimo za investitore. Takve primjere Tuzlanski kanton već ima. Općine Teočak i uskoro Sapna već su na taj način pokušale pokrenuti privredni razvoj. Ostale lokalne zajednice Tuzlanskog kantona investiraju samostalno u razvoj poslovnih zona. Tuzlanski kanton će probleme privrede rješavati zajedničkim djelovanjem prema višim nivoima vlasti, gdje se očekuje podrška zastupnika u državnom i federalnom parlamentu.